U skladu sa potrebama tržišta rada, na osnovu nacionalnog akcijnog plana za zapošljavanje, Nacionalna služba za zapošljavanje organizuje atraktivne obuke koje će polaznicima obezbediti neophodna znanja i veštine za rad u IT sektoru. Konkretno planirana je realizacija 19 specijalističkih informatičkih obuka u ukupno 10 filijala koji će polaznicima omogućiti neophodna znanja i veštine za potencijalni posao u sektoru za informacione tehnologije, konkretno obuke za Java programiranje, za izradu web aplikacija, JavaScript, net programiranje, front-end web programiranje itd. u ukupno 10 filijala, pri čemu jedan polaznik ima pravo da se prijavi za učešće u samo jednoj obuci na teritoriji na području Republike Srbije koja njemu odgovara. Specijalističke informatičke obuke biće realizovane i u Užičkoj filijali Nacionalne službe za zapošljavanje. Predviđena je realizacija obuke za Java programiranje za ukupno 25 polaznika, pri čemu pravo učešća na ovoj obuci imaju isključivo nezaposlena lica koja su prijavljena na evidenciji Nacionalne službe, koja imaju naravno poznavanje rada na računaru, koja imaju poznavanje engleskog jezika na najmanje A2 nivou i naravno koja imaju sklonosti, kompetencije, veštine, sposobnosti za potencijalni posao u sektoru informacionih tehnologija i informatičkog programiranja. Prijavljivanje se vrši u periodu od 9. do 22. jula isključivo na sajtu www.itobuke.rs svakog dana, uključujući i dane vikenda. Informacije i detalji o načinu prijavljivanja i sam link za prijavljivanje bit će dostupan na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje, gde će potencijalni kandidati moći da dobiju sve informacije o ovom programu, a naravno svako ko je zainteresovan može da kontaktira i svoje savjetnike za zapošljavanje za više informacije. Inače, planom za 2018. godinu planirana je realizacija specijalističkih informatičkih obuka za 1000 lica sa područja Republike, gde će prvi ciklus krenuti od septembra meseca i obuhvatiti 775 lica. Na evidenciji Nacionalne službe filijala Užice trenutno je 36 lica sa IT obrazovanjem sa višim stepenom stručne spreme i 15 lica sa IT obrazovanjem sa fakultetskom diplomom. Od toga u gradu Užicu 23 lica sa višom stručnom spremom i 8 lica sa fakultetskom diplomom.